braći i sestri u islamu, tema naše današnje hutbe je muslimani ne obilježavaju novu godinu. Povodom dolaska nove godine i njenog proslavljanja i obilježavanja, što je potpuno neislamski običaj, želim da podsjetim na bolnu činjenicu da ovaj događaj, nažalost, obilježavaju i neki od nas koji sebe smatraju muslimanima, nesvjesni da na taj način oponašaju druge, a svako slijepo oponašanje drugih naroda znači udaljavanje od islama i od njegovih propisa. Još je apsurdnije da veliki broj njih to praktikuju uz činjenje harama koji muslimane izvode iz islama. Ako volimo našeg gospodara Allah subhanahu wa ta'ala, dužni smo da slijedimo njegov sunnet, pa će nas Allah dželešanuhu zavoljeti i on će nam grijehe oprostiti, kao što stoji u 31. ajetu 3. kur'anske sure, sure Al-Imran. Bismillah, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Reci, ako Allaha volite, vi mene slijedite i vas će Allah zavoljati i on će vam vaše grijehe oprostiti. Uistinu Allah prašta i milostivi. Svako činjenje harama, braćo i sestre, izaziva Allahu subhanahu wa ta'ala sržbu, a posebno činjenje harama od strane naroda koji su u teškim situacijama potpomognuti da opstanu onda kada se nevjerničke vojske i njihovi pomagači udružuju da ih unište. Zar se smiju javno činiti grijesi i izazivati Allaha subhanahu wa ta'ala sržba u zemlji kerameta, u zemlji u kojoj se širio miris šehidske krvi, zemlji u kojoj su vojske meleka pomagale golobrade i goloruke borce armije Republike Bosne i Hercegovine i MUP-a i koji su zajedno s njima zaustavljali neprijatelje. Zemlji 200.000 šehida, zemlji u kojoj su tekle rijeke šehidske krvi, zemlji u kojoj su tekle i još uvijek teku rijeke suza, ucijeljenih majki, nena, supruga, djece i unučića, zemlji u Potočarima 11. jula 1995. godine četničkom čizmom ili nogom tek rođene zgažene bebe, zemlji 40.000 silovanih bošnjakinja, među kojima je 10.000 maloljetnih djevojčica, zemlji stotina zloglasnih logora, zemlji 614 do temelja porušenih džamija, zemlji koja u sebi krije dijelove tijela heroja koji neprimijećeno hodaju ovom bosanskom zemljom, zemlji gazija koji su goloruki stajali pred tenkove i specijalne neprijateljske jedinice, koji su bosi gazili kroz neprijateljska minska polja, a danas su oni uglavnom na birovu jer su njihova radna mjesta zauzeli rođaci i rodice i ljubavnice korumpiranih političara, pa i neprijatelji ove zemlje, koji su se zapošljavali i još uvijek zapošljavaju po nacionalnom ključu, zemlji u kojoj nije bilo kolektivne osvete i zemlji dobročudnih Bošnjaka, koji, nažalost, ne umiju neprijatelje da mrze u mjeri kako to oni zaslužuju, zemlji koju stoljećima pljačkaju i žele prisvojiti, a ona se odupire i svjedoči da ona pripada samo Allahu dželešanuhu i onima koji je vole i koji je brani. Nova godina se proslavlja širom svijeta, a najveću pažnju joj posvećuju kršćani, koji ovaj praznik vežu za smrt pape Silvestra I, koji je umro 31. decembra 335. godine
a 1582. godine, kada je bila reforma Gregorijanskog kalendara, početak nove godine je pomjeren sa 25. decembra na 1. januar i od tada je 31. decembar poznat u svijetu kao Silvestar. Iz ovoga se jasno vidi da je došlo do odstupanja za nekoliko dana od datuma rođenja Isa alejhi selam, to jest 25. decembra, kako to tvrde kršćani. Jedan od prepoznatljivih detalja vezani za novogodišnje praznike je i Djeda Mraz. Prema enciklopediji Britanici, postojanje svetog Nikole, kasnije Djeda Mraza, nije potvrđeno ni jednim historijskim dokumentom, tako da se ništa sigurno ne zna o njegovom životu, osim da je vjerovatno bio biskup Mire u 4. stoljeću. Kao mladić putovao je u Palestinu i u Egipat, a nakon povratka u rodno mjesto postao je biskup u Miri. Bio je zatvoren za vrijeme progona kršćana od strane rimskog imperatora, da bi za vrijeme drugog imperatora bio oslobođen. Prisustvovao je prvom koncilu u Nikeju 325. godine i sahranjen je u crkvi u Miri, a u 6. stoljeću njegovo svetište je postalo poznato. Darežljivost i dobrota po kojima je sveti Nikola bio poznat prerasle su legende o čudima koje je činio za siromašne i nesrećne. A u srednjem vijeku privrženo svetom Nikoli raširila se po cijeloj Europi, pa evo i u našoj Bosni i Hercegovini. Transformacija svetog Nikole u Djeda Mraza otpočela je 1823. godine, a prema legendi Djeda Mraz uz pomoć vilenjaka dostavlja darove dobroj djeci širom svijeta, koja se evo u Sarajevu ovih dana rado slikaju, bošnjačka djeca koja se rado slikaju sa Djedom Mrazom. Prema tome, Djeda Mraz je isključivo vjerski simbol kršćana i nema nikakve veze sa islamom i muslimanima, niti sa našom tradicijom. Podsjećam i sebe i vas na hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji bilježi Imam Hakim, a Nebi Sa'id al-Hudri radijallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem qal: "Latatba'unna sunan alladhi min qablikum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira', hatta law dakhalu juhra dabbin lattaba'tumuhum. Qulna ya Rasulullah al-yahudu wan-nasara." Qala: "Faman?" Prenosi se Ebu Sa'id al-Hudri radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: "Slijedit ćete ranije narode pedalj po pedalj i aršin po aršin, pa kada bi se oni uvukli u gušterovu jazbinu i vi bi požurili za njima. Rekao smo: "Jesu li to kršćani i jevreji, Allahu poslaniće?" A on reče: "Ko drugi?" Tužna je, braćo i sestre, činjenica da ima veliki broj muslimana koji su u slijedjenju nemuslimana prešli svaku mjeru i koji se ni po čemu ne razlikuju od njih. To njihovo slijedjenje ih nije amnestiralo od ubijanja i progona u toku posljednje oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, pa hoće li ovaj narod uopće doći pameti? Od oponašanja nemuslimana je i obilježavanje nove godine koju proslavljaju kršćani, za koje Allah dželešanuhu u 17. ajetu sure Al-Maide kaže: "Istighfirullah, لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير." Nevjernici su oni koji govore: "Bog je Mesih, sin Marijamin." Reci: "Ko može spriječiti Allaha da ako hoće uništi Mesiha, sina Marijamina i majku njegovu i sve što je na zemlji? Allahova je vlast na nebesima i na zemlji i na svemu onome što je između njih. On stvara što hoće i on uistinu sve može." Potrebno je, braće i sestre, znati da je islamsko pravilo neslijeđenje onoga ko odstupa od Allaha dželešanuhu propisa i od njih se treba razlikovati u običajima, praznicima, vjeri, odjeći, govoru i ishrani. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Imam Ebu Davud kaže, ovaj hadis prenosi Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma: "Men tešebbehe bi qaumin fehuva minhum." Onaj ko ponaša neki narod, on pripada njima.
U ovom hadisu je veliko upozorenje svima onima koji oponašaju nemuslimane, jer i to ponašanje svrstava u njihov red. A Imam Ibn Kesir kaže da ovaj hadis označava veliku prijetnju i upozorenje onima koji slijede nemuslimane u njihovom govoru, dijelima, odjeći, praznicima i načinu robovanja stvoritelju, a tako isto i u svemu drugome što nije od naše vjere i što nam se ne dozvoljava. Tako možemo zaključiti da onaj ko ostavlja sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a slijedi običaje Jevreja i kršćana, da može izaći iz islama bez obzira koliko se on smatrao muslimanom i imao izvorno muslimansko ime. I na kraju se, braćo i sestre, postavlja logično pitanje. Šta bi to mi Bošnjaci trebali da činimo u utorak naveče, odnosno 31. na 1. Odgovor je veoma jednostavan. Toj noći, kako je zovu najluđa noć, ne treba pridavati nikakvu važnost u odnosu na druge noći. Ne treba je obilježavati nikakvim sjelima, večerama, kahvama, gledanjem novogodišnjeg razvratnog programa u čemu nema ni jedan trun dobra. Ne treba čestitati ovaj praznik, ne treba kupovati djeci nikakve poklone, niti treba primati za našu djecu bilo kakve poklone. Već kao i ostali noći, trebamo navakat leći spavati, trebamo ustati na sunnet je da ustanemo u zadnjoj trećini noći, da klanjamo noćni namaz, da ustanemo navakat na sabah i da nakon sabaha ne liježemo, već da nastavimo da živimo islamski, isto kao što smo to činili i do sada. Braće i sestre, izvršavajmo sve naše islamske obaveze, a posebno čuvajmo propisane namaze, jer ćemo na sudnjem danu prvo biti pitani za naše namaze, čvrsto se držimo Allaha subhanahu wa ta'ala užeta i ne povodimo se za običajima i praznicima drugih naroda. Molimo Allaha subhanahu da nas učini na putu Islama, da nas Allaha subhanahu učini od onih koji se čuvaju zabranjenih i sumnjivih stvari, da Allaha subhanahu bude na pomoći našoj braći u Siriji, Palestini, na svakom drugom mjestu gdje su ugrožena prava muslimana, da nas Allaha subhanahu sačuva slijepog slijeđenja drugih naroda i pojedinaca, da Allaha subhanahu oprosti našim roditeljima i našim dobrim precima, da učini našu djecu i naše potomke radostima naših očiju i radostima naših srca, da nam bude milosti na sudnjem danu i da nas uvede u džennete u društvu sa poslanicima, šehidima, iskrenim i dobrim ljudima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.